أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih čija srca hrle ka džamijama, koji njemu na seždu padaju, koji se radi njega druže i koji se radi njega uzvišenog vole. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i ljudima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru samo onima koje zavoli. I zato molimo gospodara da nas počasti da dolazak u džamiju, u mešćid, bude znak njegove ljubavi prema nama. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, cijenjena omladino, svi prisutni, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. I evo, na neki način, iako imamo, nećemo kazati problem, nego izazov ovoga malog prostora, nakon svega što smo na neki način kroz ovu sedmicu i razmišljali i zajedno neke stvari sumirali, odlučili smo uz Božju pomoć da ovu našu halku ovdje u Tabačkom mešćidu zadržimo, jer ovo je jedna lijepa učionca, znate. Nemamo nijednog mešćida, nijedne džamije koje je ovako poput učionce kao što je Tabački mešćid. Pa ko dođe na vrijeme, dođe. Ali s obzirom na to da, alhamdulillah, imamo veliki izazov za potrebom iz želja da se sluša halka hadisa, mi ćemo, ako bude, ako Međus islamske zajednice Sarajevo, organizirati vrlo brzo, kroz naredne dvije, tri, ako bude, sedmice, na jednom drugom mjestu halku hadisa u većoj sarajevskoj džamiji. Da ne govorim sada detalje, o tome ćete biti obaviješteni, ali nam je izazov da na neki način onima koji su iz drugog dijela grada dolaze, možda njima da približimo malo halku, a ova ovdje običaj, tradicija i ovo što imamo ovdje već godinama unazad, da sačuvamo uz Božju pomoć i da ispunimo emane, da se ovdje do sudnjeg dana hadis poslanika alejhi salatu vesselam uči i sluša. Sjećam se prošli put, neki mladići, kaže, mi došli Mahsusa i Lidži. Pa rekao, jeste se možda mogli vratiti, mogli ste eto izaći, hajde, kada je već guža, kaže, kak ću, kaže, izaći, ja masu došao sa Iliđe sad da se vratim, kaže, ne ide nikako, to jedno uz drugo. Tako da hvala Allah, pa nas počastio da želimo da se zajedno družimo, nećemo dirati stvari koje su nam tako ipak neprocjenjivo bitne i neke stvari su veće i od pojedinca, od mene i od tebe lično. I zato, braćo i sestre, treba da ovaj kontekst razumijemo, a uz Božju pomoć mi ćemo praviti ambijenti druženja, predavanja, tamo gdje će svi moći doći, gdje ćemo na neki način, ako ne možeš stići ovdje, ako ti je daleko ovdje, ako ti je gužva ovdje, imat ćeš, ako bude, lijepu alternativu ubrzo kroz neko vrijeme. Zato ću vas zamoliti prije nego što uđemo u hadis, hajde još jednom koliko možete naprijed, evo imam ja malo mjesta, nekoliko naše braće i sestara stoje na vratima, pa evo ima tu još prostora, slobodno. Pričajte jedni drugima, vidi se da... Sjećate se koliko smo puta kazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas učio šta je definicija bereketa, pa je rekao, tamo gdje može da jede dvoje, gdje ima hrane za dvoje, može da jede troje. Gdje ima hrane za troje, može da jede četvero. Do te mjere da je njemu uzvišeni gospodar davao bereket u njegovoj hrani i u mlijeku kojeg imao, da vojska bi se čitava nahranila, a ne bi se pojela ona sofra, svi bi, kaže, siti otišli. E dajte, možda nam je ovo prilika da se kroz ovu malo neku fizičku, da kažem, tjeskobu mi jedni drugima približimo i fizički, ali ako Bog da i duhovno u srcima našim, i da taj bereket možda preko ovoga naučimo šta je. Draga braćo i poštovane sestre, prije nego što pročitamo večerašnji hadis, ja bih evo da i sebe i vas podsjetim nove kuranske ajete koje nam je naš gazija Muhammed lijepo ovako proučio. Inače, volim ovaj dio iz sure Šuara i generalno volim da ga učim, ali volim zbog poruke ove. I drago mi je da je baš te ajete proučio. I sjećam se odmah, to su riječi Ibrahima alejhi selam. Hoću dvije stvari iz ovoga da vam spomenim.
To su riječi Ibrahima alejhiselama. Kada on razgovara sa onima koji obožavaju kipove, pa on kaže, ti kipovi su neprijatelji moji, to su neprijatelji moga gospodara. Šta vam kipovi mogu pomoći? Zamislite kako je tužno stanje čovjeka danas, mladića, djevojke, koji robuje i koji je rob nečega ili nekome ko ne može ni sebi da pomogne, a nije rob Allahu Dželešanu. To je tako samo ponižavanje veliko, braćo i sestre. Zamislite, se insan više boji čovjeka i stvorenja nego svoga stvoritelja. A život tog stvorenja, tog čovjeka, u vlasti gospodara svih svjetova. I onda on posluša čovjeka koji ga navodi na grijeh, koji ga tjera da uradi neki haram, pravdajući se da je morao to da uradi, a zaboravlja da mu Allah uzvišeni to zabranio i da to je nešto s čim Allah nije zadovoljan. I samo dvije stvari iz ovih ajeta. Ibrahim a.s. razgovara sa svojim narodom i govoreći im on, dakle, kako možete obožavati kipove koji ne mogu ni se pomoća, i kaže, oni su neprijatelji mome gospodaru, koji je mene stvorio i uputio, koji me hrani i koji me poji, koji kad se razboli me liječi i koji će mi grijehe moje oprostiti na dan kada me on proživi. Ako Bog da, nadam se. Gledajte ovo. On me stvorio, uputio, hrani me, poji me, ali kad se ja razbolim, onda me on liječi. E ovo je edeb kojeg hoćemo iz Kur'ana da učimo, braćo i sestre. Ono što je dobro, što je vrijedno, što ljudi žele i za čim žude, pripiše Allahu Dželešanuhu. Koji me stvorio, Allah me stvorio. Koji me uputio, Allah me uputio. Koji me hrani, Allah me nahranio. Da mi Allah nije dao. Kažu ljudi, pa kažu, ja sam to sa 10 prstiju. Pa mogao si se roditi bez obje ruke. Mogao si se bez očiju roditi. Nemoj govoriti, pa nisam, evo ja sam zdrav. To što nisi se rodio takav, a znaš da ih ima na hiljade koji su se bolesni rodili, to je Allahova blagodat prema tebi. Nemoj sebi pripisivati to. Koji me stvorio, koji me uputio, koji me hrani, koji me poji, a onda kada se razbolim, jer braćo i sestre, vi znate, bolest je stanje od kojeg čovjek bježi. Bolest je teško stanje. Nijedan insan zdravog razuma bolest ne voli i ne želi bolest. Jer ga zakuje za postelju, ne može da radi, ne može da prirodno, normalno živi i da komunicira sa ljudima. Iskušenje bolest. Ali Kur'an nas ovdje uči i kaže, kada se ja razbolim, Allah je taj koji bolest daje. Gospodar bolest daje. Ali Ibrahim a.s. nas ovdje podučava, ali kada se ja razbolim, ne pripisujem bolest koja je negativnost, od koje ljudi bježe Allahu, nego kad se ja razbolim, Allah me liječi. I nadam se da će on, kada me proživi, grijehe me oprostiti. Lekcija broj 1, draga braćo i poštovane sestre, sve što si u životu uspio i uspjela, sve što u životu imaš, sve što ti u životu ide, sve što se u životu otvori, reci to mi od Allaha Dželešanu. Sve što ti u životu negativno, gdje si pao, pala, pogriješio, pogriješila, nisi uspio ili uspjela nešto, kaži to je od mene i od šejtana koji mi ne želi dobro. Ali se nikada ništa što je negativno, što je loše, što je neuspjeh, ne veže za Allaha Dželešanu. E taj edeb je ono čemu nas Kur'an i Kerim uči. I zato vas zaista molim, Kur'an i Kerim je suštinski došao, zašto? Da bi nas odgojio, na koji način da izađemo iz tame na svjetlo. Kako ćemo izaći iz tame na svjetlo? Kada budemo imali ispravan odnos prema Allahu Dželešanu. Kad ti tevhid bude ispravan bio. Nema vjere u srcu insana, iskrene vjere nema, koji se žali i ljuti na Allaha Dželešanu. Pa vi znate da ima ljudi koji imaju iskušenja poput brda velika. Iskušenja koja možda ti ja zamisliti ne možemo. Kad ih pogledaš, kad ih pitaš i kad pričaš sa njima, vidiš na njihovom licu i na njihovim riječima samo zadovoljstvo sa Allahovom odredbom. I vjerujte, braće, to nije stvar imaš li imetka, imaš li podršku ljudi. To nije stvar gdje radiš, na kojoj si poziciji. To je samo stvar čovjekovog srca i imana u njegovom srcu. Što je dobro, pripiši Allahu. Ono što nisi uspio, što nije dobro u tvome životu,
što smatraš mahanom svojom, pripiši sebi i svome nefsu i svojim slabostima. I moli Allaha da ti pomogne u borbi protiv toga. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija ovoga ajeta kojeg smo čuli, samo hoću da podijelim, kada je jedne prilike jedan halifa naišao i ušao u jedan mešćid, u jednu džamiju. Volim ovu priču da ispričam često. Jer opet poenta ove priče je u tome da ovo su vjernici, ovo su mladići, djevojke, kako naše društvo žudi za njima. I ulazi halifa i vidi nekog dječaka, a nema desetak i nešto godina, tek ono krenuo da raste. I vidi ga klanja namaz onako stabilan, čvrst u namazu, kaže stoji poput palminog stabla. Tako predan Allahu namazu. I završio sa namazom i pita ga ovaj vladar, kaže momčino dječače, čiji si ti? Ko su ti roditelji? Znate ono naše pitanje. Kaže, o robe Božji čovječo, ne zna ko je sada. Kaže, ja nemam ni oca ni majke, ja sam jetim. Nemam ja nikoga svana. Pa kaže, da li pristaješ na to da ja preuzmem brigu za tebe, pita ga ovaj vladar. Da ja preuzmem brigu za tebe, pa onda kaže da te ja hranim, da te čuvam. Biće ti lakše u životu. Znam da nije lako, iskušan si sa tim što si jetim. Kaže, može ali po četiri uslova. Pa kaže, koji je, kaže, uslov? Prvi, kaže, kada budem bio gladan, da me nahraniš. Pa kaže, mene to lako, ja imam. Šta god zaželiš, dobit ćeš. Kaže, šta je drugo, kaže, kad budem bio žedan, da me napojiš. Pa kaže, šta god tvoja usta požele, dobit ćeš. Kaže, šta je treći uslov? Kad mi se odjeća moja, kaže, pohabaj, kad se podere, da mi kupiš novu odjeću. Onda ovaj, kaže, vladar, kaže, to je završeno. Šta ti je četiri, kaže, uslov? A kaže, četiri, uslov mi je da kada umrem, pa budem oživljen, da me oprostiš moje grijehe, ako možeš da me ti u džennet uvediš. Onda ovaj vladar kaže, pa pazi dječače, to je nešto što Allahu pripada. Ja ti mogu dati od dunjalka šta god hoćeš, ali to zadnje što si tražio ne pripada meni. To pripada Allahu, da proživljen budeš i da ti oprosti grijehe, da te u džennet uvedi. To Allahu pripada. I pazite sad odgovora, onoga ko Allahu iskreno seždu čini, kaže, o čovječe, onda me, kaže, prepusti onome koji će mi dati i prvo, i drugo, i treće, i četvrto, i nikad mi za to neće za razliku od tebe prigovoriti. Pusti me Allah. E ta vjera, kad se odgojiš tako, kad te Kur'an odgoji, kad te namaz odgoji, da kažeš ja tebe poštujem, želim ti dobro, ali ne trebaš mi ti u životu, jer ne ovisi moja nafaka od tebe, nego od Allaha. Kad kažeš, ima mladića, djevojaka, ulaze u raznorazne situacije tražeći bračnog druga. Razgovaraju, druže se, nastoje da vide su jedno za drugo pa da uđu u brak. Pa kad vidiš da jedno drugom odgovarate radi Allaha, uđite u brak. Zaštite od harama, bereke dolazi sa tim. Ali kad vidiš da niste jedno za drugo, da nemate ista mjerila u životu, nemoj da srce tvoje teško bude i da kaže, vidim razum i kaže nismo jedno za drugo. Ali srce mi teško, mi ne mogu da se odvojim od tebe zato što sam se navikao, što mi odgovara tvoje društvo, što smo vrijeme neko zajedno proveli, nego kažeš samom sebi, ne želim da moje srce za tebe bude vezano. Ako nije radi Allaha, ako je radi Allaha, hajmo u brak. Ako nije radi Allaha, što vrijeme da gubi? Ali zato što ljudi ne mogu sebi, mladići, djevojke, ne mogu sebe da odgoje da kažu gospodarim iznad svega. Allahu zadovoljstvo iznad svega. Pa ako vidim da to ne ide u pravcu Allahovog zadovoljstva, Allahu dragi, ti me od ovog udalji. E, takvi mladići, djevojke, u svojim predbračnim relacijama nam trebaju. U odnosu prema poslu. Da ti ne kaže sutra neko ja ću ti dovršiti radno mjesto, ali sutra ima, kad kažem ja da je mlijeko crno, ima da kažeš da je crno. Neću to. Pa makar po cijenu da bude morao da kopam kanale i fizički da radim, Allaha mi ne pocijenjujući taj posao. Nego vam govorim kakav je odnos mladića, djevojaka često prema poslu. Neki dan čovjek prav zdrav hoda na nogama i došao prosi i treba pomoć prosjaka, siromaha. Ali vidi da čovjek hoda, ja mu kažem, evo ti 20 maraka, operi mi auto. Znači to je više od cijene koja vrijedi u praonci. Kaže, ko će, kaže, to radit? Ali da prosi i hoće da traži. Ili razumijete šta vam govori? Dakle, dostojanstvo se platit ne može, bolan. Obraz se platit ne može. A čast jednom kad ode, obraz jednom kad ode, to insan više ne može da vrati.
E šta nam je zato potrebno? Onaj koji me je stvorio, koji me uputio, koji me hrani, koji me poji, koji me liječi kad se razbolim, koji će mi grijehe moja kobod oprostiti. Čvrsta veza i konekcija sa Allahom. Što god ti je jača veza sa Allahom uzvišenim, što god ti je veći strah od Allaha uzvišenog, manji ti je strah od stvorenja. Manji ti je strah za nafaku. Manje deveraš sa ljudima. Jer si svjestan da jedini koji će te uvijek razumjeti, koji ti nikada neće okrenuti, nikad se od tebe neće okrenuti uzvišeni gospodar. Ljudi će te razočarati. Mladi će te tvoj razočarati. Djevojka će te razočarati. Muž će te razočarati, supruga tvoja. I zato ti živiš na dunjalku, radi Allaha voliš. U relacije sa ljudima radi Allaha ulaziš. Ali sva tvoja nada, sav tvoj oslonac u Allaha Đelešanu. Jer on te jedini nikad neće i ne može razočarati. E tome nas uči Kur'an i Kerim. Zato, draga braćo, poštovane sestre, ovdje dolazimo najviše da se odgajamo i mijenjamo ovdje sebe. A onda kad izlaziš odavde, mijenjaš društvo oko sebe. Molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam podari ako Bog da snage u strajnosti, da budemo iskreni njegovi robovi i da nam ako Bog da on bude milostiv na dan kad se sa njim sretnemo. Proučimo sada dovu Fatihu za imama Buhariju, ću hadijsku zbirku čitav redan ili lepa. Mi smo prošli put čitali hadis koji govori o tome da se sežda čini sa sedam dijelova čovjekovog tijela. Sa sedam organa. Sada ćemo, sljedeća dva hadisa su istog teksta, samo drugačiji sened malo, a danas čitam 812. hadis koji je isto tako isti kao prošlo sedmični hadis, samo jedan mali još dodatni detalj ima, pa ćemo kratko preko ovoga hadisa pokušati prijeći na sljedeći. 812. hadis, babu suđudi alel enf, poglavlje sežda nosom se. Dakle, kad se na seždu ide, nos treba da dotakne tlo. Inače, riječ el enf znači nos, jednom se samo Kur'an spominje. Možda se neko sjeti gdje se spominje? Ajde, moj ti hafize. Naravno, wa ketebna alejhim fiha enne nefse bi nefsi, wal ajne bil ajni, wal enfe bil enfi. Dakle, da i nos, propisali smo Benu Israilu, dakle, Musavom narodu, krvno osvet, odmazdu, znate. Život za život, oko za oko, zub za zub, nos za nos. Spominje se to u Kur'anu. I to je interesantno, gledajte, zakon Musavog, alejhi selam, naroda, Tevrat je bio onako strog poprilično. Jedan za jedan, odmazda. Dakle, imaš pravo i obaveza ti je. Mi smo propisali odmazdu. To je bio Tevrat. A onda kad dolazi Isa, alejhi selam, nakon nekoliko stoljeća, vi znate da je njemu Allah spustio Inđil. Šta u Inđilu gospodar propisuje Isa alejhi selam, وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْدَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Pa ću vam ja, kaže Isa alejhi selam, dopustit nešto što je bilo zabranjeno. I znate da je Isa alejhi selam i Inđil poprilično vezan onako za ljubav, za milost, jedno, opraštanje ljudima i tako dalje. Dakle, to su kao neke dvije krajnosti. Tevrat koji je tako strog, Inđil koji je pun ljubavi i dopuštanja stvari koje su bile ranije zabranjene. A onda dolazi Kur'an i Kerim i najpravednije mjerilo uspostavlja. Dakle, Kur'an je posljednja verzija univerzalne Božije riječi. Kur'an je naš ponos, braćo i sestre. Kur'an je mjera i mjerilo za sve stvari. Što kaže jedan insan, subhanallah, ne muslima. Kaže, zašto mi, kaže, fascinira Muhammed? Neka je Božji, kaže, mir i spas na njega. Kaže, on je došao u ambijentu gdje su ga odbijali ljudi. I krenuo, kaže, četvoro je samo povjerovalo u njega. Samo četvoro, njegova Hanuma, najbolji drugi, dvoje djece, Alija i Zeid. Samo je četvoro povjerovalo u njega. Danas, kaže, taj čovjek 1500 godina nakon što je živio, ima, kaže, skoro 2 milijarde sljedbenika. Da je pozivao u laž. Da je, kaže, pozivao u laž. Zar, kaže, mislite da bi laž mogla da opstane toliko vremena i da se do toliko ljudi donese? Kur'an je tvoj ponos. Poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam je tvoj ponos. I onda Allah u Kur'anu kaže: وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. Kad se svetite nekome, kad hoćete odmazdu, uradite kao što je vama urađeno. Nemojte ni više, a bolje da uradite manje. Dakle, ne možeš ti, ako te neko uradio zulum, kažati ja ću mu sada vratiti zulumom još gore nego što je meni uradio. To ti Allah ne dopušta. Ali ti je kazao, ako treba da odmazdu učiniš, vrati istu mjeru.
a onda Kur'an daje u smjernicu univerzalnog principa dobra i dobročinstva. Wala in sabartum lahu wa khairul sabirin. Ali ako oprostite i strpite se, to je bolje za one koji su strpljivi. Ovo govorim iz razloga da znamo, braću i sestre, kakav je Kur'an snaga. Objedinio sve ranije objave i ponos naš do sudnjega dana. Hadesena Mu'alla ibn Esedin, kale hadesena Wuhayb an Abdillah ibn Tawus an Ebihi an ibn Abbas. Pričao nam je Mu'alla ibn Esed, njemu Wuhayb prenosiću od Abdullah ibn Tawusa, on od svoga oca, koji je kazao i prenio od Abdullah ibn Abbasa. Radijallahu anhuma, kale, kale nebiju sallallahu alaihi ve sellem, rekao je poslanik sallallahu alaihi ve sellem, umirtu en esđude ala seb'ati e'azum, ala l'đebheti, wa ešare bjedihi ala enfihi. Poslanik alaihi salatu ve sellem govori, ovaj hadis je sada direktno se veže za govor poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Naredio mi je, kaže Allah, da činim seđdu na sedam dijelova tijela, na sedam organa. Ala al-jabhati, kaže na čelo, jabhatu znači čelo, a se ovdje u hadisu spominje wa ashara bi yadihi ala anfihi, pa je pokazao na svoj nos. Allah mi naredio da činim seđdu čelom, wal yadaini, sa dvije ruke, wal rukbatayni wa atrafi al-qadamayni wala nakfita thiyaba wa sha'ri. Dakle, da činim seđdu sa dvije ruke, sa dlanovima naravno, sa koljenima i sa nožnim prstima, što smo prošli put govorili. Ali mi je poenta ovdje da vam ovo kažem. Dakle, zašto dođe do razilaženja među učenjacima? Ne zato što jedni žele istinu, drugi žele zabludu, stvarno. Ne zato što jedni žele da kažu ispravno, drugi žele da odvode nekoga pogrešnim putem. Nego zato što je prirodno da kad imaš tekst koji se može dvostruko, trostruko tumačiti, da ga ti razumiješ na ovaj, na onaj način. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah mi naredio da činim seždu čelom. I onda ima Buharija, kaže u hadisu, i pokazao svojom rukom na nos. Pa ima uleme koji kažu, kao što recimo ima Mahmed u hanbelijskom mezhebu, ako ne učiniš seždu sa čelom i nosom ne dotakneš, nije isprava namaz. Ali Ebu Hanife kaže, ovo je samo simbolika i podrazumijeva, dakle, podrazumijeva čelo kao i nos je dio lica. Pa kaže, ako učiniš čelom, a ne dotakneš nosom, ispravan ti je namaz. Šta ovo znači sada, da sublimiramo? Dozvoljeno je, nije ti namaz pokvaren. Naravno, svako kad čini seždu, čini je čelom prije svega. Nije ti pokvaren namaz, nije neispravno. Ako ne dotakneš nosem tlo, ali ti je bolje, potpunije da i čelom i da svojim nosom čovjek dotakne tlo. Naravno, kad je gužo ovako kao u tabačkom, Allah najbolje zna da insan čelom obavi kako može, nekad mora možda malo da se malo stisne, pa nosem ne može da dohvati tlo. Ali bitno da razumijem ovo, braćo i sestre. Zato vam kažem, dodajte, kad još jednu bitnu stvar. Kad učenjaci prvi generacije islama, kad govori nekad o propisima, mi moramo razumjeti taj kontekst. Tada je postoje džamije, odnosno mesdžidi postoje. Ali prije svega, gdje su se klanjali namazi kad bi bila velika gužva, kad bi bilo veliki bajram džuma? Pa na musallama. Šta znači musalla? To je otvorena livada, njiva, poljana, neka velika gdje puno ljudi može da stane, gdje bi se prenosio glas imama sa nekoliko glasnika, muezina. I naravno da tu, u takvom ambijentu, možda nije bilo ni sporno, hoćemo li moći stati regularno i nosom i čelom na tlo kad činimo seždu. Ali danas kad imaš prostorije, može ovdje stati 200 ljudi, a dođe 300. Naravno da su ova pitanja aktuelnija, ali ne treba da proizvedu problem u našim srcima. Dakle, kad možeš čelom i nosom da dotakneš tlo, to ti je potpuno. Koliko imaš problem, gužva, bajram, džuma, halka, gledaj da dotakneš čelom, nastoj da dotakneš svojim nosom tlo, ali ako ne možeš, ako bude namaz isprava, nema problema. I to je ono što je suštinski bitno. Volio bih da još jedan hadis pročitamo kojim je na neki način važniji zato što govori još nekoliko poruka koje sam za vas pripremio i zato vam dopustite da uđem ovaj hadis. Posebno zato kad sam vidio koji je ta hadis sljedeći, rekao sam moram ga večeras pročitati ako boda jer ima u njem jedan moment koji nas ubrzo približava. A to je, braćo i sestre, Ramazan. Ramazan, braćo i sestre. Znate, ovi momci koji prate fudbal, pa nekad utakmicu iščekuju. Oni finale Lige prvaka, finale nekog prvenstva, po mjesec, dva, tri iščekuju. Saberu tamo sličice, pa razmišljaju, prave parove. Pa ne znam, kad djevojke neku seriju gledaju, samo kad je da mi je, znaš šta će u zadnju biti epizod. Znate, ono, ima iščekivanje neko.
Koliko od nas, koliko mi znamo da je za 3 mjeseca kovoda Ramazan? Za 3 mjeseca skoro. Tu, za tačno 3 mjeseca Ramazan. Mjesec Allahove milosti. Kaže jedan alim, kada bi oni koji su preselili mogli da se vrati i da nam kažu savjet jedan, samo bi nam kazali zbog vrijednosti i veličine nagrade koju smo vidjeli kod Allaha za dobra djela i post u Ramazanu. Mi vam samo savjetujemo, nemojte jedan dan, nemojte jedan sahat provesti u nemaru, nego nemojte jednu sekundu Ramazana da ne bi iskoristili. Samo što to insan znate kad može tek spoznat. Kad dođe pred Allaha i kad vidi kako Allah nagrađuje u mjesecu milosti svoje. A to nam dolazi ubrzo. Zato ovaj hadis sljedeći je na sličnom fonu, dakle, govori nam o tome da je poslanik alejhi salatu vesselam nosom doticao tlo kada bi činio seđdu. Prenosi se, dakle, od Ebu Selemi. Pokušat ću da vam onako prepričam, pošto hadis ima nekoliko segmenata. Od Ebu Selemi, jednog čestitog ashaba, kale intalaktu ila Ebi Sa'idin al-Hudri. Otišao sam do Ebu Sa'ida al-Hudrija. Ko je Ebu Sa'id al-Hudri, jedan od ashaba poslanika, alejhi salatu vesselam, iz Medine, dakle, Ensarija. Gledajte sad ovo, fakultu, pa mu kaže Ebu Seleme, ta Ebu Sejid je, kažu, imao 11 godina, subhanallah, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru iz Mekke u Medinu. 21 godinu imao kad je preselio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I dolazi kod njega Ebu Seleme, koji je puno stariji od njega bio, i kaže mu, ela tahruđu bina ile nahli nete haddethu, subhanallah, Pazite ovo, kaže, zar ne bi, hoćeš li izaći, kaže Ebu Sejide, mlađi od njega, ali je bio stalno uz Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, od njega se puno hadisa prenosi, u Buharinom i Muslimovom sahihu, preko 80 hadisa se veže za Ebu Sejide al-Hudrija. I kaže njemu Ebu Seleme, kaže, hoćeš li, kaže, izaći sa nama ovde u Palmovik, dakle, među palme. Isto kao kad bi neko rekao, hajmo na kahu, na neko lijepo mjesto. Kaže, da se ispričamo, subhanallah, da razgovaramo. I zato vas, u šta se ulažemo ti i ja? Ti imaš ljude, zoveš na kahu iz nekog razloga, u redu. Zašto zoveš ljude na kahu? Ili je dunjalički interes, ili ahiretski interes, ili ne znaš, nisam onako, što kažu, ubijanje vremena, subhanallah. Ne može biti sad nešto drugo. Ili imaš dunjalički interes, biznis, posao, interes, neka relacija se završi, ili ahiretski interes, da razgovaramo o Allahu, ili ne znaš, nisam, šta ćeš, pa idemo tamo. Imam jednog finog baba, Allah da ga pomogne, čestit insan, ali ima smisla ovako da šale govori, znate. Kad sjednemo ovako ponekad, ima osjećaj onako da ispriča neku šalu, pa da ne kaže vic na anegdotu. I uvijek nekako zabavi one koji su prisutni. Ja vam kažem, samo malo, nekad mjeru nađi. A neki dan mi dođe pokaza, kaže, gleda, imam onaj note jedan na mobitelu. I šta god čuje, šta god nađe, pročita, on stavlja to tu. I zapisuje sebi, čovjek bilježi to, pa rekao, zato si ti najbolji u tome. Jer se ulažeš u pričanje viceva. I ti jesi smiješan, interesantan. Ali se ti ulažeš u to, pa ja gledam kako uvijek nešto novo ima. Pa kako onako, još to on zna ispričat, Allah mu dao to. I meni bude samo razmišljan kako, onda vidim, ulaže se čovjek u to. I nema ništa u životu da uspiješ, a da će doći onako. Mladići, djevojke, fakultet ne dolazi onako. Nauka ne dolazi onako. Poštovanje među ljudima ne dolazi onako. Ljubav, braćo i sestre, ne dolazi onako, nego zaslužiš i boriš se, voliš da bi voljen bio. Ništa u životu ne dolazi onako. I gledajte, kaže njemu Ebu Seleme, hajmo da razgovaramo, subhana, da se družimo. Ali šta mislite o čemu će razgovarati? Sjećaš se, ili dunjaluk, ili danguba, ili ahiret. Šta mislite o čemu će razgovarati? Kaže njemu Ebu Seleme, fehaređe fekale, pa su izašli njih dvojica, pa je rekao Ebu Seleme, kultu, hadithni ma semijate minen nebiji sallallahu alaihi sallam fi lejletil kadr. Govori mi, kaže Ebu Sejide, govori mi, pričaj mi o tome, šta si čuo od poslanika sallallahu alaihi sallam o noći kadr. Nema dangube, nema bezvezne priče, nema trošenja vremena na stvari od kojih čak ni na dunjalku koristi nemaš. Pa kad već sjediš na kahi s nekim, nek makar dunjalčka korist bude. Dogovarajte ispite, ulazite u projekte, dogovarajte nešto što može da vam donese profit, zaradu ili bilo šta drugo. Ali nemoj da dangubiš, nemoj da vrijeme svoje koje ti je najvredniji kapital bacaš i prodajaš ni za šta, subhanallah. Kaže, govori mi šta ti je Resulullah kazao noć kad.
Pa kaže hadis, kale i atekefe Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Pa govori Abu Sejid, poslanik alaihi sallatu wasalam je bio ašrel evvali min Ramadane, u itikafu prvi 10 dana Ramazana. U atekefna meahu, pa smo bili i mi sa njim, kaže subhanallah. Pa ste bili u itikafu, šta je itikaf, boravak u džami, nisu izlazili iz džami. Fetahu Džibrilu fekale inna alladhi tatlubu emamek. Pa mu došao Džibril i rekao, ono što tražiš je ispred tebe. Nije još uvijek došlo. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam i kad u džamii boravi, sa smislom boravi, u itikafu je sa smislom, čeka i iščekuje nešto od Allaha. Posebno nešto očekuje. Kaže mu Džibril, što tražiš je ispred tebe. Nije u prvi 10 dana Ramazana. Pa kaže dalje u hadisu, fa tekefel ašral euseta. Pa je, kaže, sljedeći 10 dana i noći, kaže, bio u itikafu, fa tekefna meahu, pa smo bili i mi sa njim tu. Fa tahu Džibrilu fa kale inna alladhi tatlubu emamek. Pa je Džibril došao i rekao, ono što tražiš Allahu poslaniče ispred tebe, nije ni u drugoj polovini Ramazana, ni u drugoj trećini Ramazana. Subhanallah. Faqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, pa je ustao poslanik sallallahu alayhi wa sallam, khatiban sabihatan 20 min Ramadan, pa je ujutro 20 nakon 20 noći Ramazana ujutro ustao i kazao, man kana i'takafa ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam falyarji', ko je sa mnom bio u itikaf nek se vrati sa mnom u itikaf, fa inni uritu laylat al-qadr. Pa, jer pokaza nam je noć kadr. Zašto je, dakle, bio u itikafu onih 10 dana, pa sljedećih 10 dana čekajući lejletul kadr? Dok nije dobio haber, kada je lejletul kadr? Šta ti i ja užurbano čekam u životu? Šta je tvoje najveće očekivanje u tvom životu? E, kada bude plata. Sad je, kada je sve dobro. Kaže, od prvog do drugog i nekako. Ali od drugog do prvog nikako, kaže. Pa ne može to u životu najveće očekivanje insanu da bude. To su stvari koje idu, teku, podrazumijevaju se. Ali zar ne očekuješ da se pojavi generacija mladića, djevojaka koji haramu kažu ne, nego halal hoćemo? Zar ne očekuješ da se pojavi generacija naših predvodnika koji kažu hajmo vi najbolji mladići, najbolji studenti, hajde vi da vodite državu? Zar ne očekuješ to insanu, dragi? Zar ne očekuješ da dođu ljudi koji kažu kad imaju priliku da haram uzmu i kažu, brate, ovo nije moje, to je tvoje bola. Zar ne očekuješ da neko kaže, dajte da one siromašne pomognemo, jer nema ljudi šta da jedu. Zar ne očekuješ neku golemu stvar, čovječe? Poslanik alejhi salatu vesselam iščekivo lejletul kadr. Iščekivo lejletul kadr. Očekujte velike stvari u svome životu. Imajte velika očekivanja. Očekujte dan i borite se za dan u svom životu. Nakon kojeg će vam grijeh kojeg ste nekada sa slatkoćom radili postat odvratan i mrzak. Taj dan čekaj od Allaha i bori se za taj dan. Očekuj dan da ono dobro djelo koje ti je teško padalo, ma ko će, kaže, klanjat, ma ko će ustat na saba, ma ko će maramu nosit, ma ko će sufar naučit. Očekuj dan da ti to postane nešto bez čega ne možeš da živiš u životu, bola. To očekuj, subhanallah. Sitne stvari, dunjalučki, jeo, popio, zaradio, to će biti proć. Očekivali smo, kaže lejletul kadr, iščekivali. Pa 21. noć, 21. jutro, trećinu Ramazana, Resulullah kaže, pokaza nam je noć kadr. Wa inni nusituha, ali ja sam, kaže, zaboravio, Allah mi je uklonio kada je tačno. Pokazao nam je kad je lejletul kadr. Ali, kaže, zaboravio sam, subhanallah. Wa innaha fil ashril awakhir fi witrin wa inni ra'aytu ka'anni asjudu fi tinin wa ma'in. Kaže, znam samo, Allah mi kaže uklonio kad je tačno, a znam, kaže, samo da je u zadnjoj trećini Ramazana u neparnim noćima, a vidio sam da obavljam namaz na blatu i na vodi u tom svom snu. Dakle, ono što sam, kaže, zapamtio od sna u zadnjoj trećini neparne noći, vidio sam da obavljam namaz, da padam na seđdu na tlo gdje ima vode i malo, kaže, blata. Kaže dalje Ebu Seleme, wakane sakful mesđidi, a krov našeg mesđida džeride nahli. Bio od palmi, tako da kad padne kiša, kad bude nevrijeme, lahko može da se uprlja i pod i tlo u poslaniku, alaihi salatu wasalam, džami. Wama ne ra fi sema i šejen, ništa nije bilo na nebu, čisto bilo nebo. Feđaet kazatun, čisto nebo, kaže tad kada je govorio. I odjednom je došao oblak, subhanallah. Feumtirna, pa je pala velika kiša. Fesalla binen nebiju sallallahu alaihi sallam. Pa nam je Resulullah klanjao namaz. Hatta ra'eitu, tako da sam ja vidio, govori Ebu Seleme, etheratini wal ma'i
ala džebheti Rasulillahi wa arnabatihi tasdiqa ru'yahu. Kaže, tak klanjao je namaz, pala je kiša. I kaže, ja sam poslije vidio, pošto je pala kiša, naravno, i prošla kroz to palmin krov, ostalo malo na tlu blata, jel tako? Dakle, nije previše blata da sad treba da klanja insan u blatu da se uprlja. Ali ostalo malo tragova, jer tako je bilo tlo u početku, u tom vremenskom kontekstu. Kaže Ebu Seleme, ja sam, kaže, vidio na površini njegovog nosa trag, kaže, od blata i od vode, kao što je bio rekao u svome snu. I ovaj čitav hadis Imam Buharija citira zbog ovoga detalja, da nas nauči da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spuštao svoj nos na tlo kada bi činio seđdu. Draga braćo i poštovane sestre, ovdje ću ako boda zaključiti samo sa jednom suštinskom porukom. Ja bih vas zaista zamolio. Naučili smo i znamo obavljati alhamdulillah namaz. Znamo spustiti čelo, znamo spustiti nos. Naučimo mi evo pravilo fiksko lahko. Ja bih vas molio jednu stvar. Dok padamo Allahu na seđdu, čelom i nosom svojim, da uvijek imamo na umu da je gospodar pred kim padamo na seđdu, naš gospodar i izvan namaza, izvan te seđde. Vjerujte, ummet islama vapi za ljudima koji su svjesni gospodara u namazu i nakon namaza. Bosna i Hercegovina, Sarajevo, naša domovina, vapi za ljudima koji će imati vjeru koja je efektivna vjera. Vjera koja te mijenja kad ustaneš sa te seđde, ostaneš dostojanstven pred ljudima koje van džamije, van namaza srećiš. Braćo i sestre, jedini put za to, da budemo dostojanstveni, da vjera bude efektivna, da utječe na tebe i na ljude oko tebe, da znaš pred kim padaš na seđu. Spusti čelo, spusti nos, ali spusti prije svega srce svoje. Jer braćo i sestre, uzvišeni gospodar je onaj, kad pred njim padneš na seđu, i znaš svoje grije, on pokriva tvoje grije. Pa Allah pokriva tvoje slabosti kad si na toj seđdi. I bez obzira što si griješio prema njemu, Allah te doziva sebe. I uzvišeni gospodar, kad se ti njemu vratiš, oprosti ti grije. I zavoli te gospodar. I pretvori ti grije u dobra djela. I ne učini da više ima jedan svjedok tvojih loših djela, osim gospodar koji ti grije oprostio. Ja bih vas zaista zamolio da se trudimo, ja i ti lično, da budemo od ljudi koji imaju efektivnu seđdu. Koji imaju seđdu koja mijenja srce tvoje i moje. Spusti čelo, spusti nos pred Allahom. A onda kaži, Allahu moj, ja znam da ti daješ na faku. Odstrani srca moga strah od ljudi. Allahu moj, ja znam da ti nagrađuješ trud. Podari mi Allahu snage da se trudim na fakultetu i na poslu. A nemoj da budem od ljudi koji prevarom do rezultata dolazi. Allahu moj, ja znam da ti voliš onoga koji je dobar bračni drug, pa te molim Allahu da budem dobar prema svojoj hanumi, pa te molim Allahu da poštujem više svoga muža. Allahu, ja znam da ti voliš onoga ko poštuje roditelje svoje i da je zadovoljstvo roditelja znak zadovoljstva tvoga. Allahu, molim te, neka ova seđda moja bude promjena najbolje u mom odnosu prema roditeljima. I onda ti još nabroj 5 stvari večeras i kaži, Allahu, pomozi me uz Božju pomoć. Allah, uz tvoju pomoć. Uz Božju pomoć ćeš ako Bog da uspijete. Ja molim Allah da nas na tom put pomogne, da nam podari da ove stvari razumijemo, da imamo efektivnu vjeru, da imamo seždu koja nas mijenja i da on bude ako Bog da zadovoljan sa nama i sa našim namazom. Amin. Arabi, alamin.